U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović organizovano je veče arapske poezije. Stihove arapskih pesnika kazivali su studenti Državnog univerziteta, a o specifičnostima ove poezije govorili su profesor dr. Semir Rebranja, profesor Amir Dautović i moderator Nezrina Dolovac. Tokom ovog književnog susreta su se mogli čuti stihovi najznačajnijih stvaralaca od drevne do moderne arapske književnosti. Profesor Semir Rebronja ukazao je na razvoj arapskog jezika i osobenosti arapskog stila izražavanja, te arapske kulture uopšte. Kada istoričari književnosti govore o arapskoj književnosti, o prvim začecima arapske književnosti, ističu da je to neka dva vijeka prije pojave islama, obzirom da je 14. vijeka već kako islam je na području krenuo sa područja Arabskog poluostrva i do danas, dakle, to je ukupnih 16 vijekova jednog bogatog stvaralaštva koje je, nažalost, mnogima nama danas ostalo skriveno i nedokučivo baš iz razloga što je veoma mali broj toga preveden, veoma mali broj toga urađen. Organizatori ovog događaja najavljuju još sličnih sadržaja u narednom periodu. Mi ćemo u narednom periodu organizovati za naše korisnike mnoštvo različitih kulturnih sadržaja, poput izložbi slika, zatim tu će biti promocije dečje poezije, književne promocije i slične stvari. Dakle, mi i naša biblioteka nastojimo da nastavimo orijentaciju biblioteke, a to je da biblioteka nije samo mesto gde korisnici mogu doći po knjigu. To je mesto gde korisnici, pored knjiga, mogu dobiti mnoštvo drugih kulturnih sadržaja. Srcem je dozivam na stazi života gdje bezbroj puta sam plako. Ljubavi moja, zovem tvoje ime kad god me obuzme čemer. Vrati se, ne muči me, osjeti bol što razdire moje grudi i tijeme.